mogla zamoliti da mi pomognete izdjet smeće? Ja sam pisac. A ja sam glumica. Look at him sway with it. Šta radi? Ne znam šta radi. Ovo je pljačko! Ljubavi, ona je naružana! Ljubavi, ona znaka na te! Dobar dan, šetate! Štene! Nema hrkanja, nema šetanja po noći, nema pipanja!